Idemo do Brčkog. Tamo je naša Sandra Kukić koja razgovara sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. Sandra. Referendum u Republici Srpskoj i dalje je najzanimljivija tema u Bosni i Hercegovini. Sa nama je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Predsjedniče, kako komentarišete posljednji zahtjev Bakira Izetbegovića da Ustavni sud Bosne i Hercegovine spriječi održavanje referenduma u Republici Srpskoj? Ustavni sud očigledno nije mjesto koje ima referencu ili ima mogućnost da na ovaj način korektan, fair, bilo što odlučuje po ovom pitanju. On se pokazao kao mjesto političke odluke, tako što su dva Bošnjaka, ranije članovi i potpredsjednici SDA, i tri stranca donijeli odluku on koju misle da nametnu nam. Ispalo bi da je Bakir Izetbegović taj koji određuje šta je Srbima dan Republike, a šta nije. I to je naravno nedopustivo, zato smo rekli, idemo da pitamo narod, ali on misli da je to u redu. I kada smo krenuli na referendum, Bakir Izetbegović sada pokušao da zloupotrebi određene svoje pozicije. Ustavni sud mislim da ne treba i ne može da odlučuje po tom osnovu. Dan Republike, referendum o Danu Republike nije protivan odluke Ustavnog suda, ali jeste dio onoga što provodimo odluku Ustavnog suda, pitajući narod šta misli o tome, da li se 9. januar treba slaviti ili ne. Mi smo uvjereni da 25. septembra će ljudi reći da se 9. januara slavi Dan Republike, Dan državnosti i Dan Republike Srpske, i u tom pogledu apsolutno ne činimo nikakvu zloupotrebu demokratske procedure, demokratske prakse, zakona. Međutim, ovdje se pokušava nasiljem koji Bakir Izetbegović često upražnjava, da li međunarodne zajednice ili institucija kakav je Ustavni sud, modelirati ili govoriti svoj odnos prema Srbima. I to naravno ne može da prođe. Referendum će se održati. Ukoliko dođe do određenih zabrana, mi ćemo 25. izaći na referendum koji će se organizovati tako da će biti prilika da svi glasaju na tome i daju svoj glas. Nakon toga ćemo se vratiti u Skupštinu i u Skupštini onda odlučivati o tom. Čini se da je međunarodna zajednica prilično podijeljena oko ove teme. Nije uspjela inicijativa Valentina Incka da PIK održi sjednicu jer su neki ambasadori bili protiv raspravljanja o referendumu u Republici Srpskoj. Da li je to svojevrsna diplomatska pobjeda Republike Srpske? Oni nisu toliko važni. Oni su važni koliko mi njima pružimo da su oni važni. Oni uopšte nisu važni na ovom pitanju. Datum i praznik, naš praznik koji mi proslavljamo, koji mi hoćemo da proslavljamo, je samo naš i nema niko pravo da odlučuje o njemu na bilo koji način, pa nama je to bila i neka međunarodna zajednica, bez obzira kako ona slovila ili značila. Znači, slušali smo mnogo pretnje od strane međunarodne zajednice, ali na ovom pitanju nema odustajanja. 9. januar se mora obilježavati kao Dan Republike, Dan državnosti Republike Srpske. Mi ćemo takvu odluku donijeti na parlamentu, zato nam je potrebno da izađemo na referendum. Mi ćemo izaći na referendum. Ja pozivam sve građane Republike Srpske, državljane Republike Srpske i ovdje iz Brčkog distrikta da izađu na mogući način i pokažu i daju svoj glas o održavanju, odnosno utvrđivanju, ponovnom utvrđivanju Dana Republike 9. januar. Hvala, predsjedniče. Hvala vam. Bio je to predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, toliko za sada iz Brčkog. Studio Sandra Kukić, javila se iz Brčkog.